Često se spominje tolerancija na gluten, ali malo ko zna da je u pitanju hronična autoimuna bolest celijakija koju karakteriše nepodnošljivost organizma na gluten, odnosno protein koji se nalazi u pšenici, ječmu, raži i zobi. Bolest obuhvata sve uzraste, oba pola, a može da se javi već i kod odojčadi kao i kod odraslih. Razni simptomi te bolesti mogu dugo da budu prekriveni. Kod celijakije, gluten, protein koji se nalazi u pšenici, raži, zobi i ječmu, oštećuje zid tankog creva, što dovodi do nedovoljne apsorpcije nutrijenata i time do stanja vezanih za neuhranjenost. Čim se gluten izbaci iz ishrane, creva se obnavljaju i osobe s tim problemom moraju da žive ceo život, odnosno da paze na ishranu koja je bez glutena. Koji su simptomi celijakije? To su najčešće hronični proliv, gubitak težine, povraćanje, bol u stomaku, nadimanje, anemija. Od nekih ostalih simptoma mogu se naći glavobolja, migrene, čirevi u ustima, umor, letargija, kao i bol u mišićima i zglobovima, a tu je i sporiji rast kod dece. Važno je da ljudi koji boluju od celijakije ne konzumiraju hranu koja sadrži gluten, čak i ako nemaju nikakvih simptoma. Jer neki ljudi imaju jake simptome, a vrlo malo oštećenja zida ćelija tankog creva, dok drugi uopšte ili imaju vrlo malo simptoma, ali sa puno većim oštećenjem. Kako se otkriva celijakija uopšte? Za početak možete doći kod nas i odraditi analize krvi na transglutaminska antitela. Ono što je bitno, da pre testiranja hrana koja sadrži gluten mora da bude uključena u ishranu pacijenta, jer u suprotnom creva mogu da zacele i celijakija se neće otkriti. Kako se leči celijakija? Ono što je trenutno aktuelno, to je da ne postoji lek za celijakiju, tako da osoba mora celog života da jede ishranu bez glutena i ukoliko se ne pridržava te ishrane, povećava se rizik od oboljenja od osteoporoze, neplodnosti, a kod dece i do usporenog rasta i razvoja.